spoj najboljih balada i narodnih kafanskih hitova sa pesmama koje su obeležile ovu deceniju obećavaju dobar provod u Beogradskoj areni, a iza toga će stajati popularni Barba Vlado Georgijev i njegov kolega Haris Džinović. Priznaćete pomalo neočekivano da pop muzičar pristane na ovako masovan radni doček u nesvakidašnjem društvu. Pa do saradnje je došlo tako što su me organizatori pitali da li bi pristao da sviram Novu godinu u areni, a da sledeći koji nastupa sa mnom bude Haris Džinović. Pošto je to potpuno prirodno za jedno novogodišnje slavlje, nisam imao ništa protiv. Dakle, ovde ne pričamo o koncertu, pričamo o dočeku nove godine u areni. I ono što je važno, da uopšte neće izgledati kao koncert, bit će barski stolovi u parteru, bit će na niska bina, bez onih stubova, bit će na potpuno intimna atmosfera, kao jedan giga veliki klub. Vlado Georgijev, koji je poznat kao jedan od najvećih kritičara domaće folk branše, nije imao ništa protiv da binu deli sa jednim od najpoznatijih sarajlija, Harisom Džinovićem. Ono što je zanimljivo je da Haris zaista nije bilo ko, već ipak, da kažem, bar te neke scene i čovjek koji ima ozbiljan broj evergreen dobrih narodnih pjesama iza sebe, a ne neki turbo šundi kič. Tako da kvalitet i nešto što zaista ima smisla uvijek prihvatam. Pored Vlada Georgijeva i Harisa Džinovića, na prelazu iz stare u novu godinu u Beogradskoj areni će nastupiti i trubači sa DJ-em, a za humoristični program između dvojice umetnika biće zadužen TV voditelj Ivan Ivanović.